Širenje kosmosa. ...1925. godine američki astronom Edwin Hubble je dokazao na osnovu posmatranja teleskopom da se galaksije udaljavaju jedna od druge, što upućuje na zaključak da se univerzum širi. Širenje univerzuma je danas opće prihvaćena činjenica, isto nam govori i Kur'an kad nas obavještava o prirodi univerzuma. Mi smo nebo moći svojom sazdali, a mi u istinu proširujemo. Ispravan prijevod arapske riječi musiun je proširujemo i upućuje na širenje kosmosa. Jedan od najvećih astronoma svih vremena, Stephen Hawking, u knjizi Kratka historija vremena kaže: otkriće da se kosmos širi je jedno od najvećih naučnih dostignuća u 20. vijeku. Kur'an nas je obavijestio da se kosmos širi još onda kad ljudi nisu znali ni kako napraviti teleskop. Neko će reći da nije čudo što Kur'an govori o činjenicama iz oblasti astronomije, pošto su Arapi bili napredni u toj oblasti. Da, to je istina. Arapi jesu bili jako napredni u oblasti astronomije. Međutim, ono što ljudi zaboravljaju jeste da su Arapi postali dobri poznavaoci astronomije nekoliko vijekova nakon objave Kur'ana. Moramo spomenuti da mnogi navedene naučne činjenice poput porijekla univerzuma i Big Bang teorije nisu bile poznate Arapima čak ni onda kad su bili na vrhuncu naučnog razvoja. Zbog toga ne možete reći da su činjenice o astronomiji koje su spomenute u Kur'anu posljedica arapskog poznavanja astronomije. Međutim, možemo reći da su Arapi dostigli visok nivo razvoja astronomije zahvaljujući tome što Kur'an posvećuje veliku pažnju astronomskim činjenicama.